Learn to see that a child forced into marriage or forced to beg instead of attending school is just as much a victim of trafficking. Žrtva trgovine ljudima u istoj mjeri kao i svaka druga osoba koja je zatočena u robu. I mora se uraditi nešto po tom pitanju, a ne samo iznalaziti izgovor ili pozivati that se na etičke stereotipe. Projekte suzbijanja trgovine ljudima u Sarajevu su danas predstavili Udruženje tužilaca Federacije Bosne i Hercegovine, Međunarodni forum solidarnosti MMAUS, Udruženje Novi put i Udruženje asocijacija XY. U nastavku Obeninfa poslušajte komentar dana Mime Šahinpašića. Lijep pozdrav, dragi gledalci Vox Populi, televizije OBN. Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine za potrebe poslova i svoje nadležnosti naručilo je 400 avionskih karata na period od 2 godine. Kako saznaje nezavisni iz budžeta ministarstva za ove namjene, planirano je oko 140.000 konvertibilnih maraka, a dobavljač bi trebalo da bude izabran 15. ovog mjeseca. Ako se uzme obzir da su sve državne institucije i ministarstva prilikom javnih natječaja ove vrste uglavnom potražuju povratne avionske karte, ispada da će tokom 730 dana u periodu 2 godine ministar Mirko Šarović i saradnici gotovo svaki drugi dan provoditi u avionu. Bez obzira na kakve je to napravilo su solidne rezultate rada ovog ministarstva, ovo potvrđuje raspičku praksu u Bosni i Hercegovini i ovdašnjim institucijama. Ima ona stara, ljudi moji, leti kokoš, letiš ti, za kokoš znam, ali što ćeš ti. Nek oni lete, nema problema, nek kupe još 5 puta više karata, ali da ono nešto uradi, ovako samo donji dio leđa vidi puta i naplati pozamašne dnevnice. Pare za ništa, reče Mark Knopfler davnih 80-ih. A, hajmo malo sletit. Ako vratimo film nekih godinu i pol dana, unazad doćemo u period septembra 2011. godine, kada je ministar prometa i komunikacija federalne vlade, gospodin Enver Bijedić, dao javno obećanje da neće biti prelaska na zatvoreni sistem naplate putarina bez uvođenja pretplatničkih karata. Ozbiljan čovjek, gospodin Bijedić, mislio ja, kao i mnogi naivni, da će to javno obećanje ispuniti. Nisam želio niti jednog trenutka da pomislim da takav jedan gospodin, shodno godinama, ako ništa drugo, neće nešto reći i to javno obećati i na kraju da ne kažem šta uraditi. Neću da kažem jer respektujem godine i funkciju koju gospodin Bijedić obavlja. Ali, nažalost, razočara se i ja i svi oni koji koriste puteve, naročito ovaj autoput prema Zenici. Reče ministar i osta dosljedan svojim kolegama na raznim nivoima vlasti. Ništa ne bi od pretplatničkih karata. Hajde što nas varaju za cijenu autoputa, namještanje tendera, dovođenje firmi za izvođenje radova koje nisu niti registrovane. Nego još ovaj jadni narod uzimaju narodski kazano kako im volja. Pričamo o cijenama putarine na onom jadu od autoputa što ga ova zemlja ima. Od Jošanice do Kaknja morate platiti 4 marke i 20 feninga u jednom pravcu. Kažem, nekoliko desetina autoputa godišnje, ljudi koji su primorani da svakodnevno koriste, taj autoput, a takvih je malo, plaćaju, nije malo, pardon, 2.500 maraka godišnje za putarinu. Jedna Slovenija je svoje karte za godišnje korištenje svela na cijenu od nekih 1.000 eura. Standard slovenački i standard bosansko-hercegovački. Gdje što pored? Jedino suvislo rješenje je kao smanjenje ovih troškova te pretplatničke karte koji se smanjuju najmanje za 30%. Takvu praksu uvele su okolne zemlje, Srbija, Hrvatska, pa i Makedonija. Ali što bi gospodin Bijedić smanjivao putarinu kada uvijek treba podnijeti račun šefu, a to je u ovom slučaju Damir Hadžić. A kad je novac u pitanju, dalje ne bih komentarisao jer je spomenut Damir Hadžić. Inače, gospodin Bijedić je, za vašu informaciju, završio Rudarsko-mašinski fakultet u Tuzli, koji je direktno vezan za promet i komunikacije. Direktnije ne može biti. A u životu je radio upravo poslove koji su najdirektnije veze sa prometom i komunikacijama. Poslovi su bili stručni saradnik za pregled robe na carini, šef carinske ispostave u Tuzli, stručni saradnik za obavještanje poslove u sprečavanju krijumčarenja. Sve poslovi koji ga referiraju za Ministarstvo prometa i komunikacija. Ne znam je li direktniji za to ministarstvo gospodin Bijedić ili Božo Ljubić, ljekar koji je bio na tom ministarskom mjestu svojedobno. Vraćamo se vijestima. Pratite centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Evo i dešavanja danas u svijetu. Najmanje 19 osoba je povrijeđeno u pucnjavi u New Orleansu na paradi organiziranoj povodom majčinog dana. Među povrijeđenima su i djevojčica i dječak stariji oko 10 godina, a 3 žrtve su u kritičnom stanju.
Iranski predsjednik Mahmud Ahmadinejad mogao bi se suočiti sa kaznom od 74 udarca bičem ili 6 mjeseci zatvora zbog kršenja izbornih pravila. Ahmadinejadov grijeh je taj da je bio u društvu šefa svog kabineta koji se išao registrirati za predstojeći izbor u toj zemlji i to u svojstvu kandidata. Svjetska zdravstvena organizacija saopćila je danas da se novi smrtonosni respiratorni koronavirus, od koga je 18 ljudi umrlo na Bliskom istoku, najvjerovatnije prenosi bliskim kontaktom između ljudi. Riječ je o virusu nalik teškom akutnom respiratornom sindromu SARS, koji od pojavljivanja krajem 2003. u Aziji do danas usmrtio 775 osoba. U Kini su zabilježena još 2 smrtna slučaja zbog zaraze smrtonosnim virusom ptičje gripe H7N9, čime se broj umrlih popeo na 33. Znanstvenici napominju da za sada nema dovoljno dokaza da se taj virus može prenijeti iz čovjeka na čovjeka, već je jedini način zaraze bliski kontakt s peradi. Svjedoci smo naglih temperaturnih promjena koje se dešavaju tokom posljednja 2 dana. Od 34 stepena koliko je izmjereno prije 2 dana u Mostaru, danas je živa na termometru pokazivala tek 16 stepeni. A prema riječima meteorologa, učestalost naglih temperaturnih razlika bit će sve veća zahvaljujući klimatskim promjenama. Rekordan snijeg u februaru 2012. sušan mart i iznimno topla prva dekada maja tekuće godine, a zatim naglo zahlađenje, slika je koja će se ponavljati i narednih godina u Bosni i Hercegovini, kažu meteorolozi. Sve te nagle promjene negativno se odražavaju na većinu populacije. Pa jeste naporno. Zbog čega? Pa mislim, ljudi koji su opersani kao ja, onda osjete te promjene teško, teško se odražava. I ono, kao da nikad nisi ni zdrav. Teško je i neugodno. Mislim, baš je ono, razlike su velike. Teško, jako teško pada. Pritisak, onda, onaj, kako bi rekao, nekako čovjek se malo se osjeća i to. Iako se čini da maj nikada nije bio hladniji, podsjećamo vas da je na današnji dan prošle godine u Sarajevu izmjereno 10 cm snijega, a temperatura je dostizala samo 7 stepeni. Ipak meteorolozi kažu da snijega u skorije vrijeme ne bi trebalo biti osim na planinama, te da nas već od sutra očekuje toplije vrijeme. To slijedi u narednih par dana, jeste jedna stabilizacija vremena, blagi porast temperature, tako da već od srijede te temperature mogli da budu iznad 23-24 stepena. Do kraja ove radne sedmice temperature mogu da budu iznad 26 stepeni Celzijusa, s tim što moram reći da su i dalje mogućani lokalni pljuskovi. Ma koliko god slušali meteorologe, na vlastitoj koži najbolje osjetimo sve vremenske promjene. Svjedoci smo da su česte i nagle, ali kako kaže jedan naš sugrađanin, kakvi ljudi, takvo i vrijeme. Ako je normalan čovjek, normalno je i vrijeme. Ako nije, nije ništa. Ipak, iz svega navedenog, čini se da ljudi sve teže podnose bilo kakve promjene, pa makar i vremenske. A i u nastavku ćemo o vremenu. Sutra u Hercegovini sunčano, u Bosni sunčano uz umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog smjera, na jugu zemlje umjerena do jaka bura. Najniža jutarnja temperatura zraka između 4 i 9, na jugu Hercegovine od 8 do 12 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka između 18 i 25 stepeni. U Sarajevu sunčano uz umjerenu na oblaku, jutarnja temperatura oko 6, a najviša dnevna oko 20 stepeni. Pratili ste centralno izdanje o OBN Info. U nastavku pogledajte i sportske aktualnosti. Hvala na pažnji. Doviđenja. Doviđenja.